U amfiteatru Fakulteta za islamske studije održana je promocija naučnog časopisa Islamska misao. Kao godišnjak, već punih 15 godina raduje čitalačku publiku koja je ljubitelj čiste islamske misli. Autori naučnih radova su akademska elita Sandžaka, a Islamska misao prepoznata je kao jedan od najznačajnijih projekata islamske zajednice. Dekan FIS-a kazao da je ovaj časopis od 2001. godine do danas ponos čitave zajednice. Sa ovim izdanjem svjedočimo o ulozi Fakulteta za islamske studije. Imamo 23 rada. I da se zahvalim također današnjim učesnicima i u promovisanju ovog zdanja, moleći Allah Želešanu da svima u Kabuli i bude postoje da još više pišemo i da doprinesemo da se nauka i istina širi na ovim našim prostorima. U ovom broju piše 29 autora tragalaca za naučnom istinom kroz 23 naučna rada. Islamska misao je štivo koje treba imati svaka bošnjačka i muslimanska kuća. Islamska misao je časopis koji predstavlja svojevrsni poligon kada učenjaci, ulema, pokazuju svoja dostignuća. Sa širokim masama dijele svoje razmišljanja, nude neka rešenja za određene izazove u društvu. Mijenjaju društvo na bolje. Učenjaci ili ulema na arapskom su ti koji vuku naprijed. Korijeni učenja su gorki, ali su plodovi slatki, misao je grčkog filozofa i naučnika Aristotela. Stručnjakinja iz pedagoških disciplina istakla da danas ubiraju plodove dugogodišnjeg rada i stvaranja. Vi studenti ubirate također plodove, ne znam da li ste toga svjesni, vi u ovim časopisima imate bukvalno jednu bazu radova. Kada u pitanju vaše interesovanje za naučno-istraživački rad, neka ono počne sa listanjem ovog časopisa. Kao autor nekoliko radova u ovom časopisu, onako pažljivo iščitavajući radove, vidim da su zastupljeni radovi iz mnogih sfera, naučnih sfera iz oblasti lingvističkih nauka, iz oblasti etnologije, pedagogije, filozofije, psihologije, sociologije, tako da i naravno islamskih nauka, tako da vidite imamo jedan širok okvir koji svima daje šansu da slobodno i naučno tretiraju sopstvenu misao. Hafiz profesor dr. Almir Pramenković kazao da islamska misao predstavlja ovjekovječeni rezultat truda i rada profesora, ali i asistenata. Autori svojih radova u novom posljednjem broju islamske misli naučnog časopisa fakulteta zapravo predstavljaju akademsku elitu ili samo jedan dio akademske elite u našoj zajednici i siguran sam da ovaj broj daje veliki zamajac islamskoj misli u lokalnom smislu, jer samo formulisanje islama, islamske vrijednosti kao vjere, kulture i nacije ima perspektivu. Naučnim časopisom Islamska misa koji izdaje naš fakultet, naša islamska zajednica zapravo razumije ispravan koncept i diskurs, kreira ispravan diskurs interpretacije islama. Kao poseban skup životnih i teoloških oblasti, islamska misao čini potpunu sintezu između vjerskog, duhovnog i društvenog poimanja. Čestitke je uputio i predsjednik Mešhati islamske zajednice u Srbiji, muftije dr. Mevlut Efendija Dudić.